Činjenica da brat Dragana Đilasa, Gojko Đilas, posjeduje nekretnine u vrednosti od preko 5,5 miliona evra, mnoge građane je zabrinulo, smatra šef odborničke grupe Srpske napredne stranke Aleksandar Mirković. On tvrdi da se građani sa pravom pitaju kako je neko, donedavno nepoznat u krugovima biznisa, ko nije obavljao nikakve druge funkcije, stekao toliku imovinu. Na spisku se nalazi preko 30 nekretnina koje se nalaze u samom centru grada Beograda. I svaka od ovih nekretnina ima određenu tržišnu vrednost koja je građanima nezamisliva, i to samo da imaju 3, a ne više od 30. Postavlja se pitanje i građani nas pitaju već danima da li je moguće da jedan čovek ima više nekretnina nego što ima pari čarapa. Ovo samo pokazuje da kada smo postavljali pitanje Draganu Đilasu kako je došao u situaciju da od propalog preduzetnika sa 74.000 evra koje je tada imao pre početka ulaska u politiku, danas njegovo bogatstvo koje je sam prijavio iznosi čak 25 miliona evra. Ovo pitanje postavljamo već godinama unazad, ali nikako da dobijemo odgovor. Mirković se nada da će građani ipak dobiti odgovor kako Gojko Đilas ima toliko stanova. Građani se, podsjeća Mirković, dobro sećaju vremena kada su ostali bez posla i kada su se fabrike gasile. Braća Đilas su se enormno bogatila. Postavlja se pitanje da li je neki od ovih stanova kupljen novcem od 619 miliona evra koliko su firme Dragana Đilasa ostvarile profit. Mi ispred Srpske napredne stranke nastavit ćemo da postavljamo ovo pitanje dok god ne dobijemo odgovor. Ali ono na što moramo da skrenemo pažnju jeste činjenica da dok se satanizuje porodica predsjednika Aleksandra Vučića, njegov brat se lažno optužuje za ne znam kakve afere, sakriva se i prikriva se činjenica da su upravo braća Đilas postali najbogatiji ljudi u ovom delu Evrope, i to sve dok su bili na vlasti. Za nas ovo pitanje neće biti zatvoreno dokle god građani ne dobiju odgovor i dokle god nadležne institucije ne reaguju i otkriju kako se to neko od prosječne plate obogatio da može da ima toliko nekretnina, zaključuje Mirković.